Zbog kvara na novoj vodovodnoj mreži u naselju Padalište u Gračanici, koji je nastao tokom nastavka radova na završetku puta, meštani Gračanice, Lapljeg sela i Preoca i danas su bez vode. Pored već postojećih problema sa vodosnabdevanjem, ovakva situacija otežava ne samo kretanje motornih vozila i pešaka, već u značajnoj meri utiče na rad ovdašnjih lokala. Što se tiče kretanja u ovoj ulici, stvarno je malo problematično, jer svaki dan blato, ne možemo da radimo. Mi smo privatni zanatlije i prema tome imamo ovako manji promet u našem poslovanju. Ovdje dva prolazimo mi. A kako proći ovom ulicom? Letimo. Jel često prolazite ovom ulicom ovdje? Tu mi je kuća gore, mora stalno da prolazim. I kakvi su ovo, šta je ovo? Jako loše. A šta kažu, kad će da se reši? Ne znaju sami kad će, bit će do Đurđevdana sigurno. Ekipe vodovoda su na terenu, radovi na otklanjanju kvarova su u toku. Iz opštine Gračanica poručuju da će pored rešavanja ovog problema u najkraćem roku biti nastavljeni radovi na sanaciji puta.